أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حوالا الله وزوي شنوم salavati salami neka su na Allahovog poslanika i njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, sahabe i sve oni koji ga slijede dobro do sudnjega dana. A zatim, uvaženi sestre i poštovana braćo, zabilježio imam Ahmed predaju od Ebu Katade i Ebu Dahma'a da su njih dvojica jedne prilike, kaže, otišli ili susreli čovjeka u pustinji i upitali ga, čovjeka koji živio, znači inače u pustinji, stanovnik pustinji, da li si čuo išta od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Pa je ovaj čovjek kazao, jesam. Zatim je citirao i rekao, čuo sam da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, innaka lan tada shay'an lillah, ti zaista nećeš ostaviti ništa radi Allaha azza wa jalla, uzvišenog i plemenitog, illa بدلك الله به ما هو خير لك منه, a da ti Allah to neće zamijeniti onim što je bolje od onog što si ostavio. Onim što je bolje od onog što si ostavio. Ovu predaju, znači, zabilježio imam Ahmed Haythami u svom dijelu vrijednom Majmu'u Zawaid, gdje je sakupio, znači, predaje, mnogobrojne predaje haditha, zatim i ocjene učenjaka od njima, studirajući njihove lance prenosaca, rekao je za ovu predaju da su njeni prenosioci svi, znači, vjerodostojni ili thikat, da su to, znači, dobri prenosioci. Za ovu istu predaju, znači, šejh Albani rahimahullah također rekao je da je vjerodostojna. Slične predaje ili u ovom kontekstu, znači, značenju da onaj ko ostavi nešto u ime Allaha dželešanu, Allah će mu to nadomjestiti boljim od toga, zabilježili su Ibn Barek i Hennad u svojim dijelima. Također spominje se od Ebu Naima u njegovom dijelu, znači Hilijetul Evlija. Također Ibn Asakir, imam Ebu Davud u svom dijelu Zuhd, Bejheki i drugi, znači, zabilježili su također ove, znači, ovu predaju. Neke rivajete ove predaje, znači, nisu vjerodostojne, međutim, ovu koju smo mi citirali, znači, ona je vjerodostojna prema mišljenju islamskih učenjaka i stručnjaka. Postavlja se pitanje, draga braćo, ovo sad, ova nadoknada, znači, šta se tu misli? Da li je to nadoknada od istog dijela kojeg čovjek ostavio ili može biti od nečega drugog? Da li od, znači, pojavnih dijela? Ako je čovjek, na primjer, ostavio krađu, da li će mu Allah nadomjestiti, znači, nešto slično tome u halalu? Ili ako je ostavio, znači, nemoral, da li će mu Allah nadomjestiti to sa halalom od iste vrste, znači, onog dijela koje je ostavio? Pa oko toga islamski učenjaci, znači, imaju svoj govor. Spominje se da kad kaže ovo nadomještaj, znači, koji Allah uzvišeno obećao, biva, znači, na ahiretu. I to je po meštini ovih predaja, znači, da uglavnom se misli na ahiret, jer su ahiretske nadoknade, znači, ili blagodati koje će Allah uzvišeno dati svojim robovima, one su daleko, znači, plemenitije, potpunije, bolje za stanovnike, znači, dženneta, nego za, znači, onoga ko tu dobije na dunjalku. Pa onaj ko, znači, ostavi nešto ima Allah, šanom, svakako Allah uzvišeno daće mu nagradu. Ali u prvom redu, znači, to će biti ahiretska nagrada. Jer, znači, sve ahiretske, znači, blagodati su bolje. Spominje se u predaji da je rekao Ibn Dakik Alid, znači, vezano za ahiretske blagodati. Kaže, od onoga što je poznato kod svih učenjaka vjere, da sve što je na dunjaluku ne može se porediti. Znači, sve što ima od blagodati na dunjaluku ne može se porediti sa, kaže, jednim malim trunčićom onoga što će Allah uzvišeni dati stanovnicima dženeta. Znači, sve dunjaličke blagodati, koliko god bile nama drage, slatke, ukusne, koliko god ih smatrali vrijednim, one se ne mogu porediti sa jednim trunkom jedne blagodati ahiretske. Također spominje se od Sindija u njegovom, znači, komentaru na Sunan Ibn Mađi, da je rekao, dharratu min al-ahira khairu min ad-dunya ma fiha. Jedan, kaže, trunčić ahirata bolji je od svih čitavog dunjaluka, ono sve što je na njemu. Pa u ovoj predaji, kako već prije svega, spominje se
spominje se da onaj koji izostavi nešto, znači, od ovih stvari, prije svega, znači, ukazuje se da ko bude ostavio nešto, men tereke šejen, kaže, rečeno je od bilo čega, znači, nije precizirano djelo, znači, nije rečeno da to bude haram imetak, niti, znači, strast zabranjena, ili zabranjen pogled, ili srđba na Allahov kader, da se čovjek ne slaže sa Allahovim kaderom, niti, znači, da bilo što, znači, nije precizirano, nego rečeno je min šejin, znači općenito došlo je, pa od svega onoga, znači čega se čovjek u ima Allahšanu odrekne, znači svakako Allah će mu zato dati nadoknadu. Zato zatim je rečeno lillah, u ima Allaha uzvišenog plemenitog, da to djelo mora biti, znači opet u ima Allaha Allahšanu, i na kraju Allah uzvišeni se obavezao da će, znači, ili poslanik se o tome se obavijestio da će Allah uzvišeno doknaditi čovjeku sa onim što od toga bolje i potpuni. A svakako sve, znači, ahiretske blagodati su potpuni, već smo to spomenuli. Allah je onaj, znači, koji svoje obećanje neće prekršiti. Znači, onaj koji će svoje obećanje sigurno, znači, ispuniti i svojim, znači, robovima ga svakako nadomjestiti. Spominje se također, da ga braćo, slično ovoj predaji, znači, spominje se i u sunnetu Rasula sallallahu alejhi ve sellem, znači, s tim da je spomenuto određena djela za koje Allah uzvišen daje ljudima, znači, nadoknadu od onoga što je bolje i vrijednije od onoga što oni ostave u ime Allaha džellešanu. Pa spominje se u predaji kod imama Tirmizije od Muada ibn Enesa al-Džuhenija da je kaže, rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men tereke libase fa tawadduan lillah, ko bude, kaže, ostavio odjeću, misli se skupocjenu odjeću ili odjeću, znači, koju nosi ljudi da bi se njome ponosili pred drugima, iz skromnosti prema Allahu džellešanu, zbog poniznosti radi Allaha uzvišenog, wa huwa yaqdiru alayh, a on je u stanju da je nosi, da je ima, da nosi skupocjenu odjeću, da ahu Allahu yawm al-qiyamati ala ra'si al-khalaik, Allah će ga uzvišeni pozvati na sudnjem danu ispred svih stvorenja, znači pred svim stvorenjima svojim, hatta yukhayyirahu min ayyi hulal al-iman sha'a yalbasuha, zatim će mu dati da izabere sebi, kaže, koju god hoće haljinu imansku ili ukras imanski da sebi obuče i, znači, odabere da obuče to. Upravo šejh Albani kaže za nju da je vjerodostojna, a ovdje učenjaci kažu za ove hulelul iman, znači, ili haljine imanske, misli se na ono što će, kaže, onima koji su bili vjernici na dunjaluku Allah uzvišeni dati od ukrasa džennetski, od ukraska džennetski. Pa onaj ko ostavi, znači, skupocjenu odjeću, Allah će mu, znači, od iste te vrste tako da, znači, na ahiretu dati, ali na ahiretu spominje, znači, od ukrasa imana. Ako je čovjek to ostavi, znači, doista u ima lažano. Također spominje se u drugoj predaji, isto tako koji zabilježio imam Tirmizi, Ahmed ibn Mađe i drugi, od Muaza ibn Enesa, također da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za sržbu, men kezime gajvan, ko bude, kaže, stišao svoju sržbu, znači, u sebi je ugasio, ne dozvolio da je sprovede, wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, a u stanju je da je, znači, ispolji, da je sprovede nad nekim koga je naljutio. Znači, ima sposobnost ili na položaj da može, znači, istresiti tu svoju sržbu nad nekim, međutim, on je stiša u ime Allaha džellešanu, da ahu Allahu tebareke ve taala, Allah uzvišen i plemenit na sudnjem danu će ga pozvati opet, kaže, ala rusil halaik, pred svim stvorenjima, hatta yuhayyirahu min ayyi hurin sha'at, min ayyi hurin sha'at, pa ga, kaže, da će mu da izabere sebi koju god hoće od džennetskih hurija i džennetskih ljepotica. Upravo također šejh Albani za nju rekao da je vjerodostojna u predajama, znači, koje on odabrao iz Sahiha imama, iz Sunana ibn Mađe, znači, koje on razvrstao i rekao da su, znači, vjerodostojne. Spominje se također, dakle, braćo, da ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači, oni su i prežekivali da, znači, kad ostavi nešto ima Allah džellešanu, da to bude doista, znači, za ahiret. Znači, i bojali se ako bi im Allah uzvišeni dao od onog što su oni ostavili na dunjalku. Ako su ostavili, recimo, traganje za dunjalkom, za dunjaličkim blagodatima, novcem, pa da im, ako im Allah otvori svoje riznice, bojali su se da je to, znači, ubrzana nagrada Allahova na dunjaluku, a da na ahiretu, znači, od toga neće imati velike fajde i koristi. Pa se spominje da su ashabi se od toga strahovali i da im je to, znači, bila određena kod njih, znači, jedan strah i bogobojaznost, da im Allah uzviše neće time, znači, uskratiti blagodati ahiretske. Pa se tako spominje kod imama Buharije da je Abdurrahman ibn Auf, radijallahu anhu, jednog dana, kaže, pred njega je iznešena hrana koju inače volio. Pa je, vidjevši tu hranu, rekao i sjetio se, kaže, ubijen je Musa ibn Umeir, a on je, kaže, bio bolji od mene. Ubijen je, kaže, a nisu ga imali u šta zamotati drugo, znači, kao ćefine, nisu mogli da nađu ništa, osim, kaže, njegovog grtača.
Znači, toliko je bio siromašan tada kada je preselio na Ahiret, na Allahovom putu, znači kada je ubijen u bitci na Uhudu, da nisu imali čim ušta ga drugo zamotati osim njegovog, znači, ogrtača. Pa je zatim, kaže, spomenuo, kaže, ovdje Abdurrahman ibn Auf i drugog ashaba, koji opet, kaže, također preselio na Allahovom putu, a bio je bolji od mene, kaže, isto nisu mogli ništa da mu nađu drugo osim njegovog ogrtača, pa su ga u njega zamotali. Pa se bojim, kaže, doista, da su nama naše blagodati, znači Allah da nam je ubrzao i dao na dunjaluku, a da na ahiretu, kaže, nećemo imati ništa. Pa je zatim zaplakao, kaže, i ostavio tu hranu. Ovako se, znači, oni bojali, ako bi im Allah nadomjestio, znači, od kakvih blagodati sa dunjaluškim blagodatima, da, znači, da to ne bude, znači, slučajno, ne daj Bože, znači, da na ahiretu neće ništa imati. Ja. Pa, kada Allahu rob ostavi nešto ima Allah, šano, od onoga što je Allah mu zabranio, od onoga što je mu Allah zabranio, neka to ne ostavlja osim radi Allahovog zadovoljstva i lica njegovog, znači, a nikako zbog ljudi, zbog straha i tako dalje. A sigurno će nagrada, znači, njemu biti određena. Znači, Allah će mu dati tu svoju nagradu ili na dunjaluku ili na ahiretu, jer Allah svoje, znači, obećanje neće ne ispuniti. Također, spominje se također u predaji od Muaza ibn Enesa, ko ostavi također da vraća svoju strast. Isto tako da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men taraka shahwatan wa huwa yaqdiru 'alayha, fawa'du 'alillah." Ko bude ostavio svoju strast, a u stanju je da je, znači, zadovolji bojeći se Allaha džalaluhu, radi Allaha, da Allahu yawm al-qiyamati ala rusil khalaik. Allah će ga prozvati na sudnjem danu ispred svih stvorenja. Znači, pa spominje se ovdje i strast. Također, do Huzejfe ibn Jemana spominje se, draga braćo, ostavljanje pogleda ono što je zabranjeno. Da će takvom isto takvom čovjeku Allah uzvišeni nadomjestiti to onim što je bolje od toga. A to je ovdje u ovom slučaju, kaže, slast imana. Da će čovjek takav osjeti slast imana. Zadovoljstvo, znači, što je vjernik. U predaji stoji da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem od Huzejfe ibn Jemana: "Nazaratun lil mar'ati sahmun min siham ili blis." Gledanje, kaže, u zabranjenu ženu je, kaže, jedna od strelica i blisovi. Mesmumun, i to otrovna strelica, kaže: "Men tarakahu khawfan min Allahi athabahu Allahu imanan yajidu bihi halavatahu fi qalbi." Ko bude to ostavio bojeći se svoga gospodara, znači strah od Allaha, Allah uzvišeni će mu to, znači, dati mu nagradu, a to je, kaže, iman čiju će slast osjetiti svome srcu. Ovako stoji u predaji koju bilježi Imam Ahmed. A slično ovoj predaji, znači, također stoji od Ube ibn Kaba. Slično ovoj predaji stoji da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Nadaru rajuli fi mahasim mar'a sahmun min siham ili blis." Gledanje čovjekove u ljepote druge žene, znači koja mu nije dozvoljeno, misli se na to, to je, kaže, otrovna i blisova strelica. "Fa men aradan zalik sahm," ko bude, kaže, okrenuo svoju glavu od te strijele, znači otrovne i blisove, "a qabahu Allahu ibadatan tasurru." Allah će mu dati, kaže, ibadet u kom će biti radostan i sretan. Znači, ibadet u kom će osjećati zadovoljstvo, u kom, znači, kad bude ga činio Allah uzvišeno, znači, on će svakako zbog toga biti sretan i radostan. Također, dakle, braćo, spominje se od ovih dijela koja čovjek kad uradi u ime Allah džašanu ili ostavi nešto u ime Allah džašanu, da sigurno, znači, Allah će mu to nadomjestiti, a od toga je i sadaka. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u predaji, znači: "Ma naqasat sadaqatun min mal." Neće sadaka umanjiti metak. Pa znači, ko ostavi škrtost i bude udjeljivo sadaku, neka zna sigurno, neka bude ubijeđen da Allah uzviše neće njegovu imovinu umanjuti. Zato što se Allah uzviše obavezao, rekavši: "Wama anfaqtum min shay'in." Vi nećete udjeliti ni od čega, znači apsolutno od bilo kakve vrste imovine. "Fa huwa yukhlifu," a da Allah to neće, znači, nadomjestiti. "Wa huwa khayrul razikin." Allah je onaj koji najbolje opskrbljuje. Znači, pa sa Allah obavezuje da će čovjek nadomjestiti koliko god udjelio, znači Allah će mu uzvišeni, znači, nadomjestiti. U predaji hadisi kuću stoji da je Allah uzvišeni plemeni rekao: "Jebne Ademe, infiq yumfik alejk." O sina Ademov, kaže, udjeli pa će se udjeliti i tebi. Ili i tebi će se nadoknati, ili tebi će dati. U ovoj predaji, znači isto, znači u dodatku stoji da je rekao također poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wa ma zada Allahu abdan bi afvin illa izza." Allah svome robu sa oprostom neće povećati osim ponos. Pa ko ostavi, draga braćo, osvetu ili traženje poravnanja računa, ili, znači, da se sveti, ili da pobjedi nadjača nad onim kome je učinio kakvu nepravdu i zulum, i oprostimo, Allah uzvišen time će mu povećati samo, znači, njegov ponos. A to je da će mu, draga braćo, Allah uzvišen dati, znači, da bude zadovoljan i sretan svojim prsima, da, znači, osjeća širokogrudnost, također da osjeća sreću u svom srcu. Da isto tako, draga braćo, osjeta slast zato što je uspio pobijediti, znači, kod sebe
one niske strasti koje inače ljudi imaju, želju da se osvijeti i tako dalje. I da će mu ponos, moće ponosa da hodi, znači, među ljudima. Ovo će mu sve Allah uzvišeni dati, znači, ako, znači, svakako, u zamjenu za osvetu, znači, izabere, draga braća, da oprosti. Također, treća rečenica iz ovog hadisa, وَمَا تَوَادَا أَحَدٌ لِلَّا إِلَّا رَفَعَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلُ. I niko neće biti ponizan radi Allaha, ili skroman radi Allaha, a da, Allah uzvišeni, da ga Allah uzvišeni neće podići, Allah uzvišeni plemeniti, da ga neće uzdići, da njegov pomen među ljudima i među Allahom i stvorenjima, znači Allah uzvišeni neće uzdići visoko. Da će mu Allah uzvišeni, znači ono što ne daje drugim ljudima, a to je znači lijep pomen, pa ko ostavi oholost i uzdizanje nad ljudima i smijavanje njih ili smatranje sebe boljim od njih, Allah ga uzvišeni svakako, znači, nagrađuje suprotno tome, a to je, draga braćo, da on bude, znači, u očima ljudi na visokom stepenu i položaju i da ga ljudi cijene i vole i smatraju, znači, boljim od sebe. Spominjem se također, draga braćo, da su mnogi islamski učenjaci govorili o ovom, znači, o ovom pravilu. A to je da čovjek, znači, ako ostavi nešto ima Allah, znači, da će mu Allah uzvišeni, znači, to nadomjestiti boljim. Pa tako Abdurrahman As-Sa'di, znači, jedan savremeni učenjak koji je preselio, znači, prije neke 30 godina, znači, ostavio za sebe mnoga napisana vrijedna djela i tafsir na Kur'an, također napisao jedno djelo u kojem je sakupio Kavaidul Hisan, zovu se, znači, lijepa pravila za razumijevanje Kur'ana. Znači, sabra on pravila kako da čovjek lakše razumijeva Kur'an. Pa jedno od tih pravila koje on naveo u svom ovom vrijednom dijelu, kaže 68. pravilo, kaže, onaj ko bude ostavio nešto ima Allah šanu, Allah uzvišen će mu to nadomjestiti onim što je bolje od toga. Pa spominje ovdje on, kaže, ovo je pravilo ili Allahov kader, znači, koji on u svojoj plemenitoj knjizi, znači, spominje na mnogo mjesta. Znači, pravilo koje se odvija, pa od toga što znači, vezano za to pravilo što nalazimo u Kur'anu, jeste i ono što Allah uzvišeni spomenuo, kaže, o prvoj generaciji muslimana, o muhađirima, koji su, kaže, ostavili svoju domovinu, ostavili svoje domove, svoj imetak i drage sebi osobe, znači, najbliže članove svoje porodice, čak neki od njih su ostavili svoje supruge, čak i svoju djecu koja nisu htjela da postane muslimani. Pa im je Allah uzvišeni to sve, znači, nadomjestio, ponovo, znači, velikom opskrbom na dunjalku, također ponosom i, kaže, vlašću na dunjalku. Znači, Allah uzvišen sve im je to nadomjestio i novim porodcama, i novim potomstvom, i imetkom, i imovinom, još boljom i još boljim i uzvišenim položajem nego od onoga što su imali u Mekke. Zatim, kaže, poznati slučaj Ibrahima alejhi salama, kada je ostavio, kaže, svoga oca, Azera, znači, i obožavanje kipova, Allah uzvišen to mu je zamijenio, znači, novom porodcom, pa je, znači, stekao i suprugu, stekao i sinove, Ishaka i Ibrahima, Ishaka i Ismaila, zatim potomke njihove, znači, Jakuba i u tom njemu potomku, znači, potom su poslanike. Pa zatim Jusuf a.s. nakon što je, znači, ostavio činjenje harama i ostavio, znači, pozive u kojem ga, znači, ona žena, znači, vlasnica njegova ili supruga njegovog, znači, vlasnika, pozivala u haram, pa je odabrao i ostavio sve to, znači, odabrao čak zatvor, da bude zatvoren, da izgubi slobodu, samo da bi, znači, sačuvao svoju čast. Allah uzviše na kraju mu je, znači, dao da na zemlji bude jedan od najuglednijih ljudi, da bude mu dato, znači, važno ministarsko mjesto, da upravlja, znači, riznicama zemlje, da ima i položaj i vlast i da opet na halal način stekne imovinu i da se oženi, da ima, znači, sve ono što, znači, što je prije toga ostavio, znači, u ime Allah, zato što to nije bilo halal. Također, kaže, stanovnici Pećinje, oni mladići, kako kaže Allah uzviše za njih, kaže, innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda, bili su to mladići koji su vjerovali u svog gospodara, pa smo i njihov, znači, njihov iman još više povećali. Oni su ostavili također svoj narod i ono što su obožavali oni mimo Allah šanu, pa mi je Allah uzvišeni dao da zaspu i da budu, znači, sigurni u toj pećini, dao im je, znači, da budu okruženi Allahovom milošću, spokojni i sigurni, a nakon toga kad su se razbudili, znači, Allah uzvišeni učinio im, znači, da budu dokazom i ajetom i uputom za one koji su zalutali prije toga. Znači, da im oni budu dokaz. Također Merijama, majka Isaova, nakon što je, znači, svoju čednost sačuvala, Allah uzvišeni počastio je, znači, time da bude majka vjerovjesnika. Da bude majka vjerovjesnika jednog od, znači, Ulul Azmi i Rusul. I njih dvoje Allah uzvišeni učinio i Merijamu, znači, i njenog sina Isaa, učinio je znakovima, znači, svim svjetovima. Pa onaj kogod bude, kaže na kraju Imam Sa'di, kogod bude ostavio ono što njegova duša želi od harama, od strasti, radi Allaha, Allah će mu sigurno to, kaže, nadoknaditi, nadomjestiti.
sa ljubavlju prema njegovom stvoritelju. Znači pojača se njegova ljubav prema stvoritelju. Također sa ibadetom koji možda dotad nije činio. Također sa, kaže, vraćanjem svome stvoritelju, sa pokajanjem i drugim lijepim djelima koja su, kaže, a ovo troje uvijek iznad onog što je čovjek ostavio. Znači uvijek bolje i vrijednije od onoga što je čovjek ostavio. Ovako kaže, znači, Abdulrahman Sadi. Također drugi islamski učenjaci, znači, spominjali su ovo pravilo. Pa kaže Ibn Arabi al-Maliki, do mene je došla predaja, kaže, od Ibrahima ibn Edhema, da je rekao, ko bude ostavio nešto ima Allah, šanu, Allah će mu uzvišeni to nadomjestiti sa nečim sličim tome. Od Sufjana Sevrija stoji također, do mene je došlo, kaže, da niko neće ostaviti nešto na dunjaluku radi Allaha, a da mu Allah uzvišeni to neće nadoknati onim što je bolje od toga. Od Ebu Ishaka, od Šaabija spominje se također, ko bude ostavio nešto na dunjaluku radi Allaha, neće to učiniti, a da mu Allah to neće nadomjestiti na ahiretu od onim što je, kaže, bolje od toga. Ibn Dževzi također spominje, draga braćo, spominje jednu predaju u svom dijelu Sifatu Safa, da je, kaže, Abdullah ibn Omer al-Kufi rekao, kaže, bio u nas u Kufi jedan čovjek koji je potpuno se odvojio od dunjaluka, znači postao zahid. Sve što je imao od dunjaluka, znači, a prije toga je bio, znači, u blagostanju, sve je ostavio. Pa kaže, a Fudail ibn Iyad, znači poznati učenjak, tada je bio nastanjen u Kufi u to vrijeme. Kaže, pa bi nekad navratio tuda i Abdullah ibn Mubarak. Pa kada je došao, posjetio je, znači, Fudaila ibn Iyada, jer su se učenjaci poznavali i pobožnjaci, njihove duše, znači, združivale se, znali su jedni za drugi, raspitivali se i tako dalje, pa se družili. Pa mu je Fudail ispričao za ovog čovjeka, znači, pobožnjaka koji je ostavio dunjaluk. Pa su otišli obojica da ga, kaže, podsjete, da kaže, ispitaj njegovo stanje, da vide kakav je njegov razum, kako razmišlja. Pa ga je Abdullah ibn Mubarak upitao, pogledajte, rakav će pitanje, kaže ovako, došli su mu, zatekli ga, kaže, kako je bolestan i kako od postelje ima, draga braćo, ciglu na kojoj spava. Na cigli spava, znači pod potiljkom u cigla. Pa ga je pitao Abdullah ibn Mubarak. Kaže, do nas je došlo da onaj ko ostavi nešto u ime Allah džšanu, da će mu Allah to nadoknati sa onim što je od toga veće i bolje. Pa kaže, da li je tebi Allah to čime nadoknadio, to što si ostavio dunjaluk i posvetio se, znači, samo ibadetu Allah džšanu? Pa je rekao, kaže, jeste, zadovoljstvo sa onim na čemu sam ili ono u čemu sam. Šta god bilo, šta god me zadeslo. Znači, pa makar ta bila ta i bolest ili siromaštvo, zadovoljstvo s tim. Pa je rekao Abdullah ibn Mubarak, kaže, dovoljno nam je to. Dovoljno nam je to. Znači, evo dokaza, ne moramo više raspitivati. Jel? Zadovoljstvo sa onim na čemu sam. Također spominje se po pitanju ovom još nekoliko predaja od Rasula sallallahu alejhi ve sellem, znači koji o istom, znači o istoj stvari govori, jel? Stoji u hadisu od Ebu Umame, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men tereke ene zaimu bi bejtim fi rabadil dženne. Kaže, ja obećam vam kuću, kaže, u najnižem dijelu dženneta, tako kažu islamski učenjaci, da ova riječ rabad znači, onome ko ostavi, kaže, li men tereke mira'e wa in kane muhiqa. Ko bude ostavio, kaže, raspravu, pa makar bio u pravu. Kaže, prenosi komentator ovog hadisa, od Hudžetul Islama, tako se, znači, zove se čovjek, tako se zove učenjak, da je rekao vezano, znači, draga braće, za ovu raspravu. Šta to znači ovdje? Kaže, granica rasprave jeste da se suprotstavljaš govoru drugog čovjeka. Kaže, tako što ćeš ukazivati na nedostatke u njemu ili, kaže, greške koje je izrekao on, znači, u izrazima samog tog govora. Ili u značenju samog govora. Ili, kaže, da ulaziš u namjeru tog govornika, da kažeš, on je tim govorom htio i to i to. A kaže, ostavljanje rasprave jeste da ostaviš suprotstavljanje govoru tog čovjeka. Ili da mu negiraš njegov govor. Znači, suprotstavljaš se ili osporavaš. Sav ta njegov govor, kaže, ako taj čovjek, kaže, nije govorio o stvarima vjere. Ako nije govorio o stvarima vjere. Ako je govorio onako o običnim stvarima, koja se ne tiču, kaže, ako je govorio, znači, bolje ti je, znači, to je da ostavljaš rasprave, to je da prešutiš to, da šutiš. Ako govori nekim stvarima koja nisu stvari vjere. Znači, nemoj mu dozvoliti samo da priča neistinu ako se radi o vjeri. A ako priča o dunjalku, pošto je nešto, ili desilo se nešto ovako ili onako, znači, to tebe baš se puno ne tiče. Pa je, kaže, ovo granica, draga braćo, znači rasprave. Pa kao ostavi raspravljanje, makar ti bio u pravu, makar imao jače argumente, ali da ne bi došlo, znači, do sukoba, da ne bi došlo do razilaženja među ljudima, znači, kad treba, znači, to okrenuti se od toga, takvom svakako pripada opet nagrada, velika nagrada, to je, znači, kuća u džennetu, spominje se, znači, u najnižem dijelu dženneta, jel? Ovako stoji u predaji. U drugom rivajetu ovog hadisa stoji kod imama Tirmizije od Enesa ibn Malika, da je rekao poslanik sa zem, men tereke keziben wa huwa batil, ko bude ostavio, kaže, laž. Znači, laž, bena lehu bejtun fi rabadil dženne. Njemu će biti sagrađena kuća, kažu, isto tako, znači, u najnižem dijelu dženneta. U najnižem dijelu dženneta. Pa ko ostavi, draga braćo,
znači laž, makar se šalio, u predaji stoji makar bio, kaže, mazihan, znači onaj koji se šali. Opet, znači, Allah će mu, znači, uzvišeni plementi, znači, nadoknati to onim što je boljim od toga, to je svaka kuća u džennetu. I u treća, znači, treća dodatak u ovom hadisu stoji, men hasune hulukuhu bunije lehu fi Allaha, ko bude imao lijepo ponašanje, ko ostavi, znači, nedolično ponašanje, Allah uzvišeni da će mu, sagradit će mu kuću, znači, u najuzvišenijem dijelu dženneta. Fi Allaha, znači, misli se u džennetu. Opet, draga braćo, znači, nadomještaj onome ko, znači, lijepo se ponaša i ko znači, nastoji, ako bude da, znači, da svoje ponašanje usladi sa onim čim je došao naša uzvišena plemenita vjera. Kažu islamski učenjaci također, draga braćo, ova nadoknada, s čime biva nadomještaj kad čovjek ostavi nešto u ime Allaha? Da li to biva, kažu, od istog tog dijela ili može biti od nečeg drugog? Pa na ovo pitanje odgovara Ibn Kajim u svom vrijednom dijelu Favajd. Pa kaže ovako, riječi, kaže, učenjaka koji su mnogi govorili, znači da onaj ko ostavi nešto ima Allah šanu, Allah će mu to nadomjestiti sa boljim od toga. To je istina, kaže. A kaže, ova nadomještaj, nadoknada, kaže, može biti različiti vrsta. A najbolja vrsta te nadoknade, da ti Allah zamijeni to, kaže, jeste, prvo, kaže, unsu billah, da čovjek, drag braćo, osjeti prisnost sa svojim gospodarom. Znači da osjeti da je, znači, da je prisnost sa svojim gospodarom. Da, znači, osjeti druženje sa njim. Da se, znači, sa njim osamljuje, veličajući ga, slavijeći ga, posjeći samo ibadet njemu, da osjeća, znači, kad je osamljen, znači, da je, znači, u društvu sa svojim stvoriteljem. To je prvo. Zatim kaže, da pojača se njegova ljubav prema stvoritelju. Zatim kaže, i da se njegovo srce smiri, znači, u spominjanju i veličanju ibadetu svom gospodaru. Zatim da osjeti snagu imana u svom srcu. Zatim aktivitet u činjenju dobrih dijela. Nakon toga, kaže, radost kad bude pokoran svom gospodaru. Također, kaže, i zadovoljstvo sa svim onim što dođe njegovog gospodara. A kaže, ovo su najplemenitije stvari koje čovjek, i najbolje i najvrijednije što ti Allah može dati, bolje od dunjalučkih prolaznih stvari, a to su novci, ne znam, položaj, bilo šta drugo od toga. Ove stvari koje čovjek osjeti, znači, u svome srcu. Ovo kaže Ibn Kajim. Na drugom mjestu spominje Ibn Kajim u dijelu Ravdatu Muhibbin, kaže, spominje primjere iz Kur'ana. Kada je, kaže, Sulejman alejhiselam, kada je, znači, zaklao konje i oduzeo živote nakon što su ga, kaže, bili zauzeli i zabavili ili, znači, uzeli mu vrijeme pa je zaboravio na ikindijski namaz pa mu je skoro prošao, kaže, dok sunce nije zašlo, pa je on zbog toga pobio, a volio je konje, kaže, jer pripremio za borbu na Allahom putu. Allah uzvišeni nakon što je to on činio, znači ono što mu je drago, a volio je puno konje, nakon što je, znači, zbog toga što su ga od ibadeta odvojili, znači, sve ih poklao, Allah uzvišeni dao da mu, kaže, bude pokoran vjetar, koji bi, kaže, išao, znači, onom pravcu kojim hoće on. I u jednom danu prešao, kaže, koliko, znači, čovjek može preći u mjesec dana. Kada su, kaže, muhađiri, znači, izbjeglice iz Mekke, ostavile svoje domove i svoje porodice i svoju imovinu, Allah uzvišeni dao im je, nakon toga nadomjestio, kaže, otvarajući njima vrata dunjaluka. Pa su, kaže, otvorili i istok i zapad planete Zemlje, jel? Zatim kaže Ibn Kajim, kad bi se onaj ko krade, kradljivac, kad bi se bojao svog stvoritelja, pa ostavio, kaže, uzimanje tuđog imetka, Allah uzvišeni sigurno bi dao isto tako, ono što, znači, on hoće da ukrade. Ili, kaže, od toga bolje od halala. Samo kad bi se ovime Allah šanu sustegu, kaže, krađe. Treba da bude ubijeđen u to da bi Allah uzvišeni to, znači, nadoknadio. Jer Allah uzvišeni rekao, wa mayattaqi Allaha yaj'al lahu makhraja. Onaj ko se bude Allaha bojao, on će mu naći izlaz. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. I da će mu, kaže, od Adanda, odakle se on i ne nada, sigurno. Jel? Ovako, znači, spominju to islamski učenjaci vezano za ovu temu. Također, draga braćo, navodi se mnogo, znači, predaja iz života Selefa o tome kako su oni, znači, postupali kad je u pitanju ostavljaju ime lažan. Pa navodi šejh Ali Tantavi, otprilike jedno kazivanje koje je on, jel, ispričao da se desilo otprilike prije nekih 70 godina. Kažu, u gradu Damasku, u Siriji, da Allah uzvišeni oslobodi ovaj grad od ruku zulumčara. U gradu Damasku, znači, ima jedna džamija, zove se Mesdžid Teuba. Džamija, kaže, Teube, u kojoj je u to vrijeme, znači prije nekih 70 godina, kad je on zabilježio ovu priču, znači, kažu, održavale se halke, znači tamo je bilo i učenjaka, šejhova koji su pridržali predavanja, a između ostali, u toj džamiji stanuo je, kaže, jedan veoma siromašan čovjek. Znači, bio je to mladić koji je, kaže, bio učenik, tražio je znanje i u džamiji samo je živio i stanovo.
nije imao nikakve imovine i često bi znao znači doći u situaciju da ne jede danima. Pa jedan put se desilo da dva dana puna nije jeo. Ali saburo i strpio se. Međutim, kada je došao treći dan, da nije jeo, kaže, onda je razmišljao o tome, znači da je došao u stanje kad mu je dozvoljeno, znači da ukrade, da bi samo znači onaj sačuvao svoj život. Znači da uzme nešto što mu nije dozvoljeno uzeti ili da pojede nešto od harama kako bi znači sačuvao svoj osnovu svog života. Tako je mislio, znači, jer bojao se da neće, ne daj Bože, umrijeti. Pa je, kažu, tako razmišljajući, pošto je gladan bio je sam u džamiji, a džamija je tada znači bila povezana sa drugim kućama koje su bile oko nje, znači pa se moglo i same džamije, skrova džamije preći krovovima doći, znači pod naselju hodati, znači i po tim kućama. Pa izašao znači na krov džamijski i sad gledao u koju bi kuću otišao da nađe nešto od hrane. Pa je ugledao znači u jednoj avli, vidio je tamo da imaju znači žene, znači muslimanke, pa je kažu krenuo se te strane, neće tamo da ide, znači oborio svoj pogled. Zatim je primijetio da jedna kuća u njoj ne vidi nikoga da se znači da se iko kreće, znači samo iz nje znači vidi dim. Pa ga je miris tog dima pomislio znači da se nešto sprema u kuhinji. Pa je preko krovova silazio i došao znači do te kuće, zatim na njena vrata znači pokušao da uđe, vidio da su otvorena, znači provjerio, vidio da nema nikoga unutra, kad tamo znači vidio je znači u kuhinji da se nešto kuha. Miris znači koji je osjetio znači, a drugo nije evo tri dana već, odmah ga je znači hipnotisao što bi rekli, privukao tamo. Kaže pa je žurno prišao tom znači mjesto se sprema hrana. Sklonio poklopac sa lonca u kojem se nalazi hrana, tamo su, kažu, bilo vrsta povrća. Znači, kao neke tikve, jel? Nije ga, znači, prepalo to što je to vrelo i usijano, znači, on je odmah zgrabio jednu, znači, i zagrizo, jel? Zagrizo. Međutim, kako je zagrizo, svakako se opržio, pa je u njemu, znači, razbudio se tada ima. Pa je rekao, zar se ne bojiš svog stvoritelja? Znači, došao si da kradeš imovinu muslimana. Došao si da kradeš imovinu muslimana, da ulaziš u njihove kuće bez, znači, dozvole. Kaže, pa je ostavio to, znači zagrizo bio toga, ostavio, vratio, lonac ponovo poklopio i ponovo se vratio, kaže, u džamiju. Vratio se u džamiju, ostaviš li to, mada je, znači, tri dana bio gladan. Vratio se u džamiju na svoje mjesto, ubrzo nakon toga, znači, bio je namaz, poslije namaza počeo je ders. Kaže, slušao je ders, međutim, ništa nije razumio, pošto glad ga, znači, savladao. Kad se završio ders, kaže, učenice drugi različite svojim kućama, on je ostao u džamiji, u tom primijeti kako imam u džamiji, kaže, prilazi jedna žena. Jedna žena pokrivena, a ta su sve žene znači nosile svakako hidžab i pokrivala i svoje lice. On je zabavljen bio svojim znači brigama, uglavnom vidjela kako razgovara sa imamom, a imam se sve nešto okreće po džami gleda, lijevo desno ima liđe ikoga. Vidjevši da nema niko, kaže, u tom imam prilazi njemu i kaže, jesi oženjen, kaže. Nisam, kaže, odakle ću biti oženjen, ne mogu nisam izdržavati, kaže, a bil se ženio? Ma kako se žen, kaže, nemam ništa. Kaže, ima ovdje ova žena, kaže, ona inače nije iz ovog grada. Ovdje je došla sa svojim, kaže, amidžom, ima njega samo od familije. Bila je udata za čovjekom koji je, znači, u ovom gradu posjedao kuću. Njen čovjek je preselio. I ne želi da živi sama, želi da se uda kako bi svakako, znači, ne bi bila, znači, predmetom ili ogovaranja, ne daj Bože, znači, da je neko zlostavlja i tako dalje. Kaže, pa želi da se uda, pa je došla u džamiju da mene pita, ima koga da predložim. Kaže, ja nikog ovdje drugog ne vidim osim tebe. Kaže, pa bil se ženio ti? Pa kaže, što ne bi? Što ne bi? Kaže, zvali su njenog amidžu koji je bio star čovjek, kaže, pa je, znači, on onaj, složio se da se oženi, pa su dozveli, da su onaj, još su dozveli dvojicu svjedoka, kaže, nakon toga sklopljen je brak, nije imao ni mehra da plati, pa imam za njega dao mehr, dao nešto kao mehr. Zatim mu je rekao, kaže, uzmi ovu svoju suprugu za ruku, kaže, i nek vas vodi svojoj kući, znači, ona ima, znači, svakakve imovine, ima kuću. Pa ga ona vodila, počela iz rame voditi tim ulicama, sve do istih onih vrata. Do istih onih vrata, one iste kuće gdje on sad malo prije bio. Kad tamo, jel, ista ona kuhinja, sve to, uglavnom, ona ga je pitala, jesi li gladan? Kaže, pa je sklonila poklopac sa lonca koji je bilo, kaže, kad vidi, kaže, ovdje je neko već ovo grizo, ovo je neko već bio zagrizo, pa je tad je on zaplakao. Kaže, pa je upitala, zašto plačeš? Pa je rekao, kaže, ispričao što se desilo, znači kako je malo prije nije puno prošlo, znači kako je bio tu i kako je bio uzo i zagrizo i kako danima nije jeo, pa mu je ona rekla, kaže, ovo je plod tvoga imana. I tvoga emaneta, znači tvog emaneta, čuvanja emaneta, znači i kaže, sustego se, kaže, od onog što je bilo haram tebi. Znači od ovog povrća koje ti je bilo haram, pa ti Allah uzvišeni to nadomjestio i dao ti, kaže, dao ti da sad upravljaš i tom kućom i tom kuhinjom i dao ti imovinu i tu suprugu. Znači, koju nisi imao, znači, na halal način. Ovako vidiš to, znači, šejh Ali Tantavi u svom dijelu. Također, dakle, braćo, spominje se, kažu da je isto u jednom mjestu, isto šejh Tantavi spominje, znači, jednog učenog čovjeka i
pobožnog čovjeka koji je bio primjer, znači, pobožnosti i pomaganju drugih. Znači, bio je kao primjer koji se upirao prstom. Znači, je najviše volio, znači, da pomaže drugima. Kaže, znao bi se desiti da obuče svoj ogrtač, a zima je hladna i naiđe pored nekog ko nema ogrtača, dršće o zime, a on mu skine svoj ogrtač, vrati se kući, kaže, bez kaputa, znači, vrati se kući i on zima. Nekad bi se znalo desiti, znači, da na njegova vrata pokuca siroma, a on, znači, što god ima hrane, ispred svoje djece uzme, znači, ispred večeru, znači, da on. I kaže, jednom je bio Ramazan, I supruga njegova nas spremala svakog jela i sad čeka, iftar se čeka. Kaže, kad u tom neko pokuca na vrata, kad tamo siroma kaže, tako mi Allaha, ja i moja porodica nema se čime iftariti. On se vrati u kuću, kaže, sačekaj. Pa je čekao da žena negdje izađe, samo malo, kaže, uzeo svu tu, znači, sofru, sve pokupio, dao siromahu, pa kad se vratio, kada je žena to vidjela, kaže, zakla se Allahom, kaj neću više kod tebe ostati, napuštam te, ovo se više ne može durati, tako dalje. Međutim, on je samo šutio, kaže, nije prošlo ni pola sata, u tom neko kuca na vrata. Kuca neko na vrata. Kad tamo, kaže, trojica, četvorica ljudi nose, kaže, posude sa hranom, raznovrsnom hranom, slatkišima, slatkim jelima, voćem i povrćem i samo unose njegovu kuću. Pa kaže, šta je ovo ljudi? Ma kaže, jedan bogati čovjek, kaže, sazvo je bio na iftar neke ugledne ljude, pa mu kaže, otkazao, nije se niko, kaže, odazvao. Pa je on se ljuti rekao, neće niko dotaći ove hrane, kaže, nosite sve njemu. Nosite mu sve njemu, nosite sve njemu. Pa me Allah uzvišen i to nadoknadio i domjestio, znači, istog dana. Spominje, draga braćo, Ibn Rađab u svom dijelu Tabakatu, Zail Tabakatu Hanabila, znači u jednom dijelu u kojem su sabrane, znači, biografije hanbelijskih učenjaka. To spominje isto tako Ibn Džavuz u svom dijelu, također o uglednim učenjacima. Kako je jedan od Kadija, čije ime bilo Ebu Bekr Muhammed ibn Abdul Baki ibn Muhammed al-Bazar Ansari. Kaže, živio je inače u Bagdadu, ali jedno vrijeme boravio u Mekki. Znači, otprilike u početkom 6. stoljeća umr, preselio je. 535. godine, znači, hidžaske godine preselio. Kaže, bio je, ispričao on, ovaj, znači, Kadija, Ebu Bekr, kako je, znači, jedne prilike bio u Mekki, znači, boravio u Mekki određeno vrijeme, znači, jer se tad moglo boraviti u Mekki, znači, da uvijek čovjek postane tamo koliko hoće. Bio je u Mekki, kaže, ali bio isto tako bez imovine. Kaže, pa danima nije jeo. Pa jednog dana izašao iz svoje kuće, znači, da nađe bilo šta. Pa ko čovjek koji nešto traži, kad nema ništa, gleda po putu, da li se šta nalazi u jednom i kaže, ugledao jednu vrećicu sa vrećicu nekako, znači, na koja je bila, znači, nešto teško u njoj, a oko nje, znači, bila je zamotana ili svezana svilenim koncem. Pa je uzeo tu, znači, vrećicu i odnio svoje kući. Kad je otvorio, u njoj je bio, znači, ogrlica sa, kaže, dijamantnim, znači, onim, jel, biserima sa određenim brojem, znači, ti dijamantni bisera ili dijamanata, jel. Ovdje se spominju se biseri ili nešto slično tome, znači, uglavnom vrijedna ogrlica. Pa je on vidio da je našao nešto vrijedno, međutim nije, znači, opet nije to uzeo pa prodao, nego, znači, izlazio je, kaže, i, znači, na namaze, pa je susreo i vidio kako jedan čovjek dovikuje, kako kaže da je nešto izgubio, jel. Pa je prišao tom čovjeku, vidio da je to stranac. Ovaj čovjek, draga braćo, znači, davao je, znači, 500 dinara, 500 zlatnika, onom komu bude, kaže, vratio, znači, kesu u kojoj je bila ogrlica takva i takva. Kaže, pa ga on uzeo za ruku, kaže, poveo svoje kući. Zatim ga je pitao, kaže, kakva je ogrlica? Pa mu on rekao, koliko na nju ima tih bisera ili dijamanata, on mu je sve to ispričao, kakvim je koncem bila svezana, u kakvoj vreći. Kad je ovaj čovjek sve to ispričao i rekao, on mu je dao tu vreću, znači, dao i stavio njegove ruke. Pa je ovaj čovjek rekao, evo, tebi pripada ova nagrada od 500 dinara. A bio je gladan i u potrebi. Pa je rekao, tako mi Allaha, neću ništa uzeti jer ovo je obaveza muslimana, znači da vrati ono što nađe. Pa je ovaj čovjek, znači, zaklinjao ga, govorio mu, uzmi, ali on je odbio, na kraju se čovjek naljutio, kaže, i otišao. Nakon toga spominje, znači, ovaj Kadija Ebu Bekr, kaže, nakon toga odlučio da putuje. Pa je putovao morem, znači, ukrcu se lađu. Međutim, Allah uzvišeno odredio da se desilo, znači, nevrijeme. Nevrijeme, kaže, u kojem je čitava lađa, znači, polomljena bila. Kaže, pa su svi ljudi potopili, znači, potopili se ili utopili u toj, znači, nesreći. A samo on je, znači, ostao na jednoj običnoj, znači, komadu daske, znači, pa ga je more nakon nekoliko dana na jednom ostrvu, znači, izbacilo. Na tom ostrvu, znači, bilo jedno naselje ili selo, pa je onako, znači, izgladnio, iscrpljen i umoran, kaže, otišao je do obližnje džamije. Bili su muslimani, otišao do džamije i tamo, znači, u toj džamiji, jel, ostao, znači, u džamiji. Pa su ljudi davali nešto sadake. Vidio je da nema imama, pa im je, kaže, budući da je lijepo učio Kur'an, budući bio kadija, znači, stavio ga, kaže, aj, mogo si da bude imam, tako tu, jel.
Pa vidjevši da znači da poznaje šerijatske propise, oni ga tjednu zadržati da bude znači kod njih tu jel, i da se bavi tim šerijatskim pitanjima. Bojit se da ne ode od njih, kažu predložen da te oženimo ovdje, da te oženimo, znači odrećemo ti platu i on pristaje na to. Kaže ima ovdje jedna djevojka, kaže otac je nedavno preselio, on je prije nam bio, kaže imam ovdje u ovoj džami, kaže pa ako hoće da te oženimo to djevojku, ona je kaže priliči tebi ili tom stepenu šerijatskog znanja. Pa je on na to pristao, a bio običaj da se znači ne vidi, uopšte nije vidio tu djevojku jel, prije toga. Pa kada je znači došla noć svadbe i kada je prvi puta ušao kod nje, kaže kad na njenom vratu ona ogrlica ista koju je on našao znači u Meki prije nekog vremena. Pa je on zurio i bulju tu ogrlicu, apsolutno znači nije mogao doći sebi, čudio se. Pa je ova djevojka znači vidjevši da ona apsolutno ne gleda u nju, kaže rasplakala se, izašla iz sobe znači među druge žene. Pa su mu posle ovi znači stanovnici stala govorili, kaže slomio se srce i mamove kćeri, kaže. Ona se misli da nije novo dovoljno lijepa za tebe, nisi ni pogledao, nego samo kaže bulji onu ogrlicu. Pa on ispričao sad, rekao znači, pa tu istu ogrlicu, kaže ja sam prije nekog vremena znači u Meki našao i vratio sam je čovjeku. A onda su ljudi rekli, pa ti si znači taj čovjek. Zaista je nama o tebi pričao znači naš imam. Kaže, kad se vratio s hadža, on je stalno na o tebi spominjao i kaže, nisam vidio boljeg muslimana, čitam u dunjalku. Ili nisam sreo nikada muslimana poput tog koji je znači našao mi tu ogrlicu i vratio, a nije zauzvrat htio da uzme znači nagradu koju sam tražio. Pa je ovaj imam stalno govorio u svojoj dobi, znači Allahu međma bejni ve bejnahu hata uzauidžuhu bibnati. O Allahu, kaže, spoji me sa njim, s ovim čovjekom. Znači, da ga oženim, kaže, svojom čerkom. Pa se, kaže, sad to i desilo. Znači, sad smo te oženili njegovom čerkom, kaže, pa je ostao sa njom, on znači neko vrijeme. Rodila mu je, kaže, dva sina. Kaže, nakon toga, ona je preselila, kaže, pa su on i njegova djeca, znači, naslijedili tu ogrlicu. Zatim je, kaže, njegova djeca su umrla, preselila. Kaže, pa je ta ogrlica došla od njegove ruke. Pa, kaže, prodao sam je za 100.000 dinara, za 100.000 zlatnika. Kaže, ovu imovinu koju sad kod mene vidite, kaže, to je sve od tog imetka koji sam, znači, ja sa njom stekao. Pa i ovaj primjer, draga braćo, govori, znači, o ovom vrijednom delu. 5 minuta. Spomenut ćemo još barem jednu od ovog kazivanja. Spominje Ibn Kajim u svom dijelu Ravdatu Muhibbin, ona je prevedena na bosanski jezik. Kako jedan čovjek iz plemena Tajim kaže, krenu na hađ. I ljudi su osjedali na hađu, znači na mjestima gdje ima vode. Pa na tom od tih mjesta, znači noć je bila, on je odsjeo, a zatim odšao da dovede vode kad tamo kaže žena, djevojka koja je skinula svoj vrtač i kaže raspala svoje kose. Pa kad je ugledao to, znači da žena nije znači pokrivena, okrenuo glavu od nje, a ona mu kaže, helume ile, hajdi vamo, kaže, zbog čega okrećeš se od mene, znači kao da iče kao muškarca kakvog, jel? Pa je on rekao, inni hafullaha rabbel alemin, ja se zaista bojim Allaha, gospodara si svjetova, znači okrenuo se od nje. Pa je ona rekla, kaže, ti se poboj onog ko zaslužuje da se bojiš njega. Zatim se, kaže, obukla je svoj, znači džilbar, tu svoju haljinu, sakrila svoje kose, zatim mu rekla, kaže, ona koja te je nagovarala na grijeh, kaže, najpreča je da se boji onoga koga se ti bojiš, da se s tebi pridruži u ibadetu, znači, da se pridruži tebi u ibadetu i znači strahu od onoga koga se ti bojiš. Kaže, pa je on začudio se ti njenim riječima, pa je pratio do njenog šatora. A tu su znači i drugi, znači hađije bile, pa je pratio do njenog šatora i zapamtio koji je njen šator. Sutradan se spremio, kaže, i tamo pred taj šator nazove selam, znači, pa mu kažu, bujru muđika, tamo star čovjek nekakav sjedi. Pa ga pita sad za tu djevojku, pita. Kaže, to je moja kći. Kaže, bil ti nju udo za mene? Pa je ovaj ga čovjek pitao prvo odakle si ti, ko si ti, šta je, kad je rekao, znači odakle, da je iz uglednog, znači plemena, kaže, dozvolio je taj njegov otac. Pa je, kaže, oženio tu djevojku, oženio tu djevojku. Pa mu Allah uzvišeni, znači, dao ono što, znači, što je ostavio na haram način, pa mu Allah uzvišeni to dao, znači, na halal način. Spomnio se od Malika ibn Dinara rekao, džennatu naim, kaže, dženneti uživanja i vrtovi uživanja. Između, kaže, Firdeusa i džennetul adna. U njima imaju, kaže, naseubine koje su, kaže, ili kuće koje su stvorene, kaže, od ruža džennetski. U kojoj će, kaže, stanovati samo oni koji su bili odlučili da učine kakav grije. Znači, naumili da urade kakav grije. Pa se onda, kaže, susjetili uzvišnog i plementog Allah, kaže, pa su dali prednost svijesti u njegovom nadzoru i kaže pognuli svoje vratove znači od toga da čine znači grijeh Allahu šanu i straha od njega. Oni će stanovati znači u ovim mjestima. Ja molim uzvišenog stvoritelja da nas učini od onih koji će stanovati u dženneti Firdausu. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima katira.